Od Milijane Dražić danas ćemo saznati šta se radi novo na seminaru povodom nasilja u porodici. Pa pokrajinski sekretarijat za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova je obezbedio jednu seriju seminara za stručne radnike u centrima za socijalni rad i iz ostalih službi, kao što su, na primjer, iz policije, tužilaštva. Ovaj današnji seminar je namenjen pravnicima, stručnjacima iz Centara za socijalni rad i odnosi se na pokretanje sudskih postupaka od strane Centara za socijalni rad. I to je u okviru, projekta ka sveobuhvatnom sistemu za suzbijanje nasilja nad ženama u Vojvodini, koji realizuje Pokrajinski sekretarijat za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Na ovom seminaru prisustvuju pravnici iz Centara za socijalni rad Sremskog okruga, iz Sremske Mitrovice, Pećinaca, Rume, Iriga, Inđije i Stare Pazove. Recite mi, koji je značaj ove oblasti, tako da kažem, da pravnici koji već dugo godina rada savladaju i ovaj, to tako kažemo, posao podnošenja krivičnih prijava? Da li je to nešto novo? Pa jeste, nasilje u porodici kao novo delo regulisano porodičnim zakonom koji je donet 2005. godine i sada novim regulisanjem iz oblasti krivično-pravne zaštite. To jeste novina, pogotovo za radnike Centara za socijalni rad i primjenu adekvatne zaštite žrtvama nasilja.